Merenje nivoa šećera u krvi, visine krvnog pritiska i provera stanja organizma kada su najzastupljeniji maligniteti u pitanju i ove subote Niški dom zdravlja organizovao je za građane Niša. Kao što smo i videli, sugrađani u velikom broju dolaze kontinuirano jer su zainteresovani za naše preventivne preglede kao što su merenje krvnog pritiska, merenje šećera u krvi, mogućnost izrade mamografije za žene starije od 50 godina, takođe otkrivanje rano karcinoma grlića materice i određivanje gustine kostiju na odeljenju fizikalne medicine, četvrti sprat Doma zdravlja Niš. Sve to je u opciji danas, kao i određivanje upitnika za rizik oboljevanja od dijabetesa, rizik oboljevanja od kardiovaskularne bolesti, depresije i mogućnost dobijanja testa za izradu u kućnim uslovima, rizik za dobijanje raka debelog creva. Građani Niša i nakon 3 godine redovno dolaze na preventivne preglede, kako kažu, da oslušnu i provere svoje zdravlje, a ovakve akcije su im od velikog značaja. Gospođo, zbog čega ste vi danas došli na preventivne preglede? Bila sam na fizikalnu terapiju, pa sam, ajde da i to uradim. Dijabetičar sam tip 2 i tako, da vidim. Koliko prevencija znači? Mnogo. Redovno dolazim i izuzetno uspešno i kontrolisano i osoblje je vrlo fair, stručno, profesionalno i doktor i sestra, tako puno. Došla sam pregledam samo šećer. Koliko je prevencija važna? Koliko je važna ovakva organizacija da pregledamo, makar one osnovne parametre? Meni je mnogo važno, svake subote dolazim, pošto nemam aparati. Meni se isplati. Za 3 godine kroz sistem besplatnih preventivnih pregleda prošlo je više od 200.000 ljudi, urađeno je više od 400.000 medicinskih usluga i otkriveno čak 3-5% malignih promjena kod građana, što je zahvaljujući dobroj saradnji sa ustanovama tercijarnog nivoa poput Univerzitetskog kliničkog centra Niš doprinelo pravovremenom medicinskom tretmanu, odnosno lečenju.